Udruženje ratnih vojnih invalida i porodica poginulih boraca grada Zrenjanina od subote 17. maja aktivno učestvuje u prikupljanju potrebne pomoći od poplava stradalih područja u Srbiji. U akciji Vaše malo nekome znači puno, prema rečima Jovanke Pavlović, svi članovi udruženja ravnomerno učestvuju. Udruženje ratnih vojnih invalida i porodica poginulih boraca grada Zrenjanina pre svega se učestvuje u bolu sa porodicama koji su izgubili svoje najbliže. Ljudski život je nenadoknadiv gubitak. Naše udruženje sa svojim članovima, ratnim vojnim invalidima i porodicama poginulih boraca, također se priključuje akciji svih građana i prikuplja sredstva u vodi, hrani, odeći, sredstvima za ličnu higijenu. Porodici iz Obrenovca, koja je smeštena kod učesnika u oružanim akcijama 90. godina, udruženje je u subotu 17. maja uputilo pakete pomoći, dodala je Pavlović. Sticajem okolnosti je njegova porodica od tog ratnog vojnog invalida, ta četvoročlana porodica smeštanja kod njega u kući. Mi smo tada već, što kaže, sa sastanka dogovorili se, uputili, da kažemo, pakete, garderobe, hrane, sredstava za ličnu higijenu, znači ono što smo mogli na brzaka tog momenta da se organizujemo, da kupimo i da odnesemo tamo. Znači, mi smo u subotu 17. ovog mjeseca krenuli sa tom akcijom. Planiramo da s obzirom da su nam se javili ljudi iz okoline Kragujevca, ljudi iz okoline Šida, javio nam se ljudi iz Kraljeva gde kažu da uopšte ne dolazi tamo pomoć, tako da sve što budemo prikupili, znači kako prikupimo, mi ćemo se organizovati i slati na te delove gde su najugroženiji, a deo svih tih sredstava već smo uputili preko svojih građana i Crvenom krstu. Akcija Vaše malo nekome znači puno bit će nastavljena i u narednom periodu, te iz Udruženja ratnih vojnih invalida i porodica poginulih boraca grada Zrenjanina apeluju na stanovnike da u njihove prostorije koje se nalaze u ulici Pupinova 13 u Zrenjaninu svakog radnog dana i subotom od 11 do 15 časova mogu doneti neophodnu pomoć.